Poštovani gledalci, ovo su vijesti Srpske televizije. Demokratski front je predstavio svoj politički program na promotivnim skupovima ove izborne liste u Baru i Ulcinju. Čelnici ovog saveza su poručili da Milo Đukanović više nema koalicijnog kapaciteta da formira vladu. Svi su očekivali da će se Milo fokusirati na NATO, što je uradio, ali smo njegovu kampanju pretvorili u propast, jer on nema čime više da se brani, rečeno na skupovima Demokratskog fronta u Baru i Ulcinju. Ovo što rade Albanci na Kosovu sa Trepčom i Telekomom je otimačina, uzurpacija. Na to ne možemo da pristanemo, izjavio je predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić. On smatra da je dotaknuta crvena linija zbog čega vlastima u Prištini, ali i Evropskoj uniji treba poslati jasnu poruku. Već smo dosta toga ustupili Albancima na Kosovu. Negdje mora da se postavi granica. Zato ne smijemo da pravimo ustupke ni kada je riječ o prodaji Trepče, niti kada je riječ o imovini Telekoma, kazao je predsjednik Srbije za Blic. Nikolić naglašava da Srbija ne treba da pristaje na uslovljavanja ako Brisel to zaista postavlja kao uslov za nastavak pregovora. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je izjavio da se na današnjoj sjednici vlade Srbije mogu očekivati veoma izbalansirane i pažljivo promišljene odluke u vezi sa usvajanjem zakona o Trepči u Kosovskoj skupštini, kao i ukupnom situacijom na Kosovo i Metohiji. On je za B92 objasnio da će jedan od prvih pravnih koraka biti podrška vlasnicima Trepče da pokrenu arbitražni postupak u tom slučaju. Kosovski ministar za povratak i zajednice Dalibor Jeftić je izjavio povodom usvajanja zakona o Trepči u Kosovskoj skupštini da je Srpska lista pripremila žalbu koju će uputiti Ustavnom sudu sa obrazloženjem zašto smatra da su tim potezom prekršeni ustavi i određeni zakoni. Srpska lista će, rekao Jeftić, iskoristiti svaki pravni i demokratski mehanizam kako bi se riješio taj problem. Vlada Srbije je poslala pismo u Brisel u kome su objašnjene sve štetne posljedice odluke pokrajinskog parlamenta u vezi sa Trepčom, piše Politika. To je prvi korak koji je napravljen u okviru korišćenja svih pravnih političkih sredstava i demokratskih parlamentarnih i vanparlamentarnih metoda borbe, da bi Srbija zaštitila svoju imovinu na Kosovu, navodi Politika. Sporazum o realizaciji gasovoda Turski tok potpisan je u prisustvu ruskog predsjednika Vladimira Putina i turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana. Ministri energetike dvije zemlje su potpisali sporazum o Turskom toku, koji će dijelom prolaziti i po dnu Crnog mora. Potpisivanje sporazumu slijedilo je nakon bilateralnog susreta dvojice predsjednika, koji su prisustvovali Svjetskom kongresu energetike u Istanbulu. Republikanski kandidat za predsjednika Amerike Donald Trump je izjavio da se baš dobro zabavio u toku druge predsjedničke debate i ocijenio da je nastup njegove demokratske rivalke Hillary Clinton u toj televizijskoj emisiji uveliko precijenjen. Debata je prema ocjeni IP-a bila izuzetno oštra, a oba kandidata su bila u napadu na onog drugog. Trump je Clintonovo lice nazvao đavolom i sugerisao da će, ukoliko pobijedi na predsjedničkim izborima 8. novembra, poslati u zatvor zbog skandala oko službenih mailova koje je ona u toku svog mandata državnog sekretara slala sa privatnog servera. Danas u Crnoj Gori prema najavama meteorologa bit će umjereno pretežno oblačno vrijeme, povremeno kiša, pljuskovi, grmljavina. Više padavina krajem dana i u toku noći se očekuje. Vjetar slab do umjeren, na primorju i u sjevernim predjelima povremeno pojačan, uglavnom južnih smjerova. Maksimalna temperatura od 7 do 20 stepeni. Ovo su bile vijesti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz nas.